Gost emisije Intervju 20 ovog petka je predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća BiH Milan Tegeltija. Koliko danas politika vrši pritisak evo, na Visoko sudsko tužiteljsko vijeće ili na pravosuđe u BiH? Znači, ja moram da kažem da politika konstantno vrši pritisak. Od mog dolaska u Visoki sudski tužilački savjet 2014. godine, od starta je postojao da bi eskalirao, znači od negdje decembra mjeseca prošle godine sa izborom novog predsjednika suda BiH, da ste mogli da čujete i predstavnike nekih političkih partija, evo ja se sjećam, i predstavnike stranke Demokratske akcije, gospodina Džeferovića koji je rekao zbog ove odluke članovi savjeta moraju trpjeti posljedice itd. Evo, posljedice se očito ti pritisci koji se dešavaju dan danas u svim tim, svem onom što mi radimo. Da li sam vas dobro shvatila da ste rekli kako ste vi preuzeli dužnost i kako je došao novi predsjednik suda Bosne i Hercegovine, misleći na Ranka Debevca, da ima pritiska konkretno od stranke Demokratske akcije, a da se to prije nije dešavalo dok je recimo predsjednica suda Bosne i Hercegovine bila gospođa Medžida Krejsa? Pa evo vidite, to je upravo na tragu. To ste rekli. Jeste, to, pazite, to je na tragu onog što sam vam govorio. Vi ste imali te imali stranku Demokratske akcije koja je bila snažna zaštitnik. Znate šta to znači? To dakle, indicira da je stranka Demokratske akcije imala određeni uticaj na bivšu predsjednicu suda Bosne i Hercegovine, a sad nema tog uticaja pa vrši pritisak. A vidite, ja sad neću sebi dopustiti da špekulišem s takvim stvarima. Ono što mogu da kažem, ja mogu da kažem da su, ono što su činjenice, a činjenice su da je, evo, konkretno, kad ste spomenuli stranku Demokratske akcije, da je stranka Demokratske akcije za vrijeme trajanja nekih ranijih saziva Visokog sudskog tužilačkog savjeta, za vrijeme mandata uvažene sudije Medžide Krejso, nije imala nikakvih primjedbi, upravo suprotno, bila je snažna zagovornik i snažno je podržavala i Visoki sudski tužilački savjet i sve pravosudne institucije na državnom nivou. Od decembra mjeseca posebno govore, je li to se snažno promijenilo i to je činjenica. Kako ćemo birati glavnog tužitelja i njegovog zamjenika? Evo, naravno, da ćemo birati. Da li ćemo birati po nacionalnom ključu, da li ćemo birati po stručnosti, kompetentnosti, poštenju, časnosti, neovisnosti, dakle onako kako bi to trebalo biti. Da li ćemo ga birati po političkoj podobnosti i odanosti? Kao, ja ću ostati dosljedan ono što sam rekao kad je bio izbor predsjednika suda Bosne i Hercegovine. Isključivo, kad su pitanje rukovodioci, nemamo nikakvu ni ustavnu, ni zakonsku obavezu da slijepo slijedimo nacionalni balans. Da li su određene sudije i tužioci danas u Bosni i Hercegovini taoci određenih političkih, pa mogu kazati i obavještajnih, dakle centara moći koji ih drže, dakle ucijenjene zbog toga što imaju informacije o njihovoj prošlosti, pa možda i o ratnoj prošlosti, o tome šta su radili u tom periodu i onda oni moraju praktično da rade neke stvari po njihovom nalogu. To je jedan od onih mogućih razloga kojih sam rekao zašto su neki protiv. Ja ne mogu da kažem, bez da provjerim prije toga da li je to istina ili nije, ali da bi mogao da odgovorim na to vaše pitanje, ja bi morao da imam mehanizam da to provjerim. Sad imate, kažem vam, te dosije sudija i tužilaca koje evo njih radila nezavisna pravosudna komisija u tom prijelaznom periodu 2002. i 2003. godine, koji su zaista nestali. I mi te Kako mislite nestali? Nema ih. Kako vidite? Nema? Evo, ja ću vam reći, 2003. godine oni su sačinjeni. Tada je bila izvršena jedna lustracija, sudija i tužilaca, svi su ostali jednom trenutku bez posla, svi su ponovo konkursirali. Ja se sjećam dosta. I nezavisna pravosudna komisija provela tu proceduru i u toj proceduri, ona je bila sastavljena od stranaca, ispitivali su sve što se tiče života tih kandidata koji su tada konkursirali za sudije i tužilaca. Jer 2004. godine Visoki sudski tužilački savjet preuzet od strane domaćih članova. I tada su i ti dosjei došli u Visoki sudski tužilački savjet. Međutim, evo, to se desilo nekad prije. Znači, prije ovog saziva Visokog sudskog tužilaštva, kako su nestali, ne znam, kad su tačno nestali. Jeste prijavili to nekome? Ne znam, pa nemate to kome prijaviti. Kako nemamo? Pa imamo te policijske agencije, tužiteljstvo BiH, da istraži gdje je to. Ja sam saznao prije nekoliko dana kad sam se počeo baviti tim pitanjem, u smislu da imamo šta je s tim dosjeima. Kad se izašli nekim natpisima, nekim sudijama, da se upravo nisu prošli na tim provjerama, tad se pojavili. Ja sad sam trenutno, mi sada u fazi da to vidimo šta se dešava s tim, gdje su ti dosjeji. Intervju 20. Petkom u 21:15 na BHT1.